أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala dragom gospodaru koji nas je počastio da dočekamo mjesec Ramazan. Salavat i selam pečatu svih poslanika koji nam je prenio da nam je gospodar u obavezu stavio post ovaj mjesec, a on nam je u sunnet ostavio da pred gospodarom u noći stojimo. Gospodaru naš, uistinu ništa nije lahko osim onoga što ti ne učiniš lahkim iz milosti svoje. Pa te molimo, gospodaru, najvećim imenom tvojim, učini nam lahkim samo ono što je za nas dobro na oba svijeta. Amin. Draga braćo i sestre, evo nastavljaju se druženja u Tabačkom mešćidu i nastavlja se dobro koje je neko posijao i kad je gradio ovaj mešćid i kad je molio gospodara da se ovdje njemu na seždu pada. Ima mnogo džamija koje su možda veći, ima mnogo mešćida koji su možda ljepši ukrašeni, ali nijedan nema bereket koji je Allah dao da ovdje ima. Dobro se sjećam u jednom hadisu Rasulullah s.a.v. spominje se da je ulazi u džamiju i da je bilo dosta praznoga prostora, ali Rasulullah je nekako zaobilazio. Pa ga pita Allahu poslaniće šta je bilo. Kaže, došla je dženaza jednog čestitog među ashabima, pa su meleki došli na njegovu dženazu. I kada gledate šta je nama Allah dželešanuhu dao, pa bereket Buharije da se družimo sa sahihom imama Buharije, da oplemenjujemo svoja srca u vremenu kada ljudi nažalost su na fakvu i opskrbu sveli na ono što mogu pojest, popiti, gdje mogu stanovati, što mogu provozati. Mi se ovdje odgajamo da je najveća opskrba da te Allah sebi uputi. Kad bi svi ljudi tebi i meni zatvorili vrata, Allah nam otvorio vrata, vjeruj da nam je dovoljno. Ako nam svi ljudi otvore vrata, a gospodar zatvori, šta meni i tebi vrijedi? Ja vas zamolio da se jednom fatihom i dovom sjetimo imama Buhari i svih čestitih prije nas i zamolim time gospodara da i mi budemo čestiti. Da ilaha il fatiha. Pred sami iftar ovih desetak minuta sa vama želim podijeliti nekoliko bitnijih stvari. Prva i možda najupečatljivija stvar vezana za ovaj Ramazan je da hvala Allahu, ne samo ovdje u Šeher Sarajevu, nego širom Bosne i Hercegovine, osjeti se da više ljudi dolazi. Pa neki kažu, ranije je malo teravija, pa dođu na jaciju, mogu. Ja kažem, dobro, a šta si podnije kindijom? Podnije kindija u isti vakat koji je bio prošle godine. A ima džamije gdje nekada moraju iz dva puta da klanje ovdje u Sarajevu. Ne mogu da stanu ljudi. Ono što nas Allah dželešanuhu, draga braćo i sestre, uči, jeste da koristimo prilike koje nam on daje. Zato se mjesec Ramazan jednom spominje u časnom Kur'anu. I možda mi kada doživljavamo, kad molimo Allaha, gospodaru, oprosti mi, gospodaru, upiši me među one koji se oslobodio vatri, to ne znači samo taj sami čin da te gospodar, nego da ćete do kraja života Allah pratiti svojom brigom i čuvate da ne upadneš u ono što te, ne do Bog, vodi nesreći na ovom i na budućem svijetu. I zato bi vas zamolio, zato je Resulullah s.a.v. rekao da je Ramazan, kaže, poželjali bi da je svaki mjesec Ramazan koliko je u njemu beričeta. Jedan od naših policajaca mi reče, kaže, Hafize, prvi 4-5 dana, vjeruj, kaže, smanjenje kriminala je, kaže, nenormalno. Isto ono, kada presjećeš ono, Allah dani, naravno, kako Ramazan prolazi, mi će, vrati se. Ali šta je, kaže policajac, da je Bog da kaže, svaki mjesec Ramazan, zašto? Manje bi, kaže, posla ima, manje belaja, manje svađa među ljudima. Prva stvar koju bi vas zamolio, prilike treba koristiti, kad ti Allah dadne priliku. Neko je u nekom vremenu mogu reći, pa zabranjivali su nam da idemo u džamiju. Ko danas brani insanu da ide u džamiju? Ko danas brani insanu da otvori svoj mozak? Evo ti, živiš u vremenu, kaže, probaj. Šta ne bi bolam probao stati pred Allaha neko vrijeme, pa razmišljati šta ti je sve i meni i tebi dao. Šta ne probao postati, pa provrije u tebi. Bolam, gledaš očima, po prvi put osjećaš onoga ko je gladan. Pa se sjetiš, 7,5 milijardi ljudi na svijetu, milijardu ljudi ima problem da se prehrani, subhanallah.
Svaki sedmi čovjek. Kažu, svaki šesti ima problem sa vodom, pitkom vodom. I onda dođe vrijeme iftara, ti i ja, jedemo. Kažem, subhanallah, kako si me gospodar uveo. I zato je Rasulullah rekao, poželili bi da je svaki mjesec Ramazan. Iskoristi, zato, šehru Ramadana ledi unzila fihi l-Quran. Allah spustio u ovom mjesecu, spustio Kur'an. Pred sami Ramazan, i hoću da ga se sjetim ovdje, ostavio na mene dubok trag, jedan moj ahbab, pred akšam namaz, u oči Ramazana mi javljaju jedan dobar moj ahbab, Kemal Efendija Salihović, da je svoju plementu u dušu ispustio. To je insan, inače iz Sanđaka, naš Bošnja, na koji čehrom i ponašanjem ljudina. Blago li onome kome Allah dan je da fizički lijepo izgleda. Ali ako ga to ne spriječi, da se sjeća onoga ako mu je dao da tako izgleda. Da ne, a on je mašala i molčina bio. Ma sekunde jedne hileta nema. Ni zlobe, ni nasilja. Takav bio. 2 godine hastaluk težak. Pred Ramazan. Allah ga sebi uzeo. I onda ja kažem, dragim ljudima ću reći, sada kada prolaziš pored muslimanskih mezara, reci, ja rabi, smiluj se mojoj braći i sestrama pod zemljom. Ko što se meni smilovao nad zemljom da dočekam Ramazan. Koliko ima voljenih osoba, neće biti sa nam ovaj Ramazan. Pa žao nam. Evo ovdje u tabačkom mjestu imamo maka koji su dolazili ovdje 97. 8. godine. Jedan od njih u 18. godini preselio. Ja svake godine sa Vahudin se zvala rahmet, ili drvo palo na njega, babi pomagao, pored visokog živi i preselio. Ali kako živi, subhanallah? Allah oživi uspomenu na njega tako što ga se sjećaju ljudi u domama. I ti jako, budemo to razumjeli, cijenit blagodat što je tebe i meni Allah uveo u Ramazan. Ova je 2 godine Kemal Efendi bolova. Dolazio je čak i ovdje u Sarajevo, pa smo se vidjeli. Pola riječi, draga braćo i sestre ružni, koga Allah odgoji namazom, koga Allah odgoji postom, koga, onda pazi roditelje, on pazi ljude oko sebi, on sije dobro. Nema kod tog insana, čovječe, planina ova Trebević, ne može podnijeti šta može mumin podnijeti muminka. Nema, to je srce koje, i zašto, kad su muslimani bili ono, dostojanstveni, kad su srca svoja za Allaha vezali, kad su srca svoja za Kur'an vezali, kad su srca svoja vezali za dobro. Ramazan je, braćo i sestre, prilika, nemoj da je propustimo. Nemoj, čuvaj, njeguje, to je, znaš kad ti dadnu nešto što vrijedi. Sjećam se u ratu tokom agresije, nije bilo jaja uopšte, mi uzeli jedno jaje, moj brat vako nosi jaja, ono. Sad ljudi baciješ koliko jaja, subhanallah, kaj pokvarila mi se. Pa jedan ne bio drugi put, uzmi 10 ili 5, ne moraju uzeti školjku da ćeš baciti. Jedna od naših sestara reče na pomeni, neću pa da vidim da išto u tanirima ostalo. Znate, ono, kennehum džaradum munteširka, kaj koda su insekti koji se širije, tako hoće da prijeđete preko hrane. Nemoj ništa ostaviti, bola. Nemoj ništa baciti od hrane. Ili nemoj je drugi put uzeti. Jedne prilike u Siriji, jedan čovjek, 10 djece ima, izlio pred nas bošnjake hranu. Znate kako je bilo? Kennehum džaradum munteširka, koda su insekti. 3 pileta ovako postavljena sa rižom, s onim, ovako i... Samo kosti ostale. A njihov je adet. Kako to je? I kod nas je utkano. Što mi kažemo jednim drugim Allah imanet? Ja tebi ostavljam Allahu na imanet. Ja ne znam, hoćemo li dočekati sutrašnji dan, a kamo li su sljedeći Ramazan. U Siriji ade da svu hranu iznesu pred musafira. Kaže da bi dobili dovu musafira. A musafir treba biti pametan da ostavi dio hrane da ne dira. A oni nama da dira. Ramazan je prilika. Ramazan je prilika, braći i sestri. E sada, u predajama se kaže da ona osoba koja popravlja stanje umeta, kada ima izazova, i ovo je vrijeme izazova, i normalno je da ima, svako vrijeme ima svoje izazove, kaže se da onaj ko oživljava sunnet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegov stil života, šta je stil života Resulullaha? Prva stvar, Boga se samo bojim i nikoga od stvorenja. Druga stvar, pravda. Treća stvar, hoću da činim dobro. Četvrta stvar, hoću da budem uvijek aktivan u onome što mi gospodar ne... E sad gledajte ovo. Iskoristite Ramazan da se jedni drugima približite. Iskoristite, jer čak se navodi, kaže, ko preseli na ahiret, u nastojanju da dva insana pomiri, ima nagradu šehida. Što? Jer on to radi radi Allaha. Jer sutra, ako te neprijatelj napadne, a ti i ja posvađani, kako ćemo se braniti? Kad si ti u jednoj dolini, ja u drugoj dolini.
Ti na jednoj planini, ja na drugoj planini. Mi se dozivamo. Popravljajte odnose. Popravljaj koliko god možete. Ako imaš prijatelja, prijateljicu, nisi ih dugo čuo, nazovi, reci samo da ti Ramazan zaželim mu barek, poželio sam te. I jedan insan, drag meni, kaže, s jednim čovjekom u čarši ne pričam. I prvi dan Ramazana učim dovu, ja Rabi, počasti me da se ih sa njim pomirim. Udalili smo se, nismo se mi viđali, nije da ne pričamo sa njim, ali prestali se i družiti sve. Kaže, Allah dadne ja u Alpašnoj džami na podnije, prilazi on, kaže, ti s meni, kaže, juče čitav dan na pameti, kaže, hoći ti meni halal, kaže, šta hoći ti, hoći ti meni halal? To be, Jerem, ne znaju oko čega su se posvađali. Prva stvar, Ramazan je prilika, gledajte da iskoristite. Druga stvar, popravljajte odnose među ljudima. Svako ko udaljava ljude jedne od drugih, pazite, uzrokuje problem. Treća stvar koju hoću sa vama da podijelim, evo ove 3-4 minute pred iftar, jačajmo svoju vezu sa Kur'anom časti. Draga braćo i sestre, Kur'an nam je Allahovo uže. Ti kad se držiš užeta, kaže Hasan el Basri, to uže je jedan kraj je kod tebe u ruci, a drugi je kod gospodara. Ti se držiš za ono što nema šanse da te iznevjeri. I to je na neki način možda najbitnija poruka ovoga Ramazana. Resulullah bi u Ramazanu Kur'an najviše učio. Čak ulema bi ostavila knjige sa strane i bavila bi se Kur'anom. Pošto je već, evo i nastuplo, haman, vrijeme, ima još 2-3 minute, samo da završim s jednim detaljem, pa ćemo onda zajedno učiti dovu. Koliko je Kur'an bitan? Jer Kur'an je uputstvo. Ti kad imaš uputstvo za upotrebu, onda ne lutaš. Pa u uputstvu se kaže, pazi na Allaha, pazi na roditelje, pazi na prijatelje, dadni onom ko ti je bližnji. Udalj se od onoga što te udaljava od Allaha. Jedan moj blizak prijatelj je uzeo dobar mu sad poklonili i kažem ja njemu, šta može sve mjeriti? Kaže, nema šta ne mjeri sad. Mjeri ovo, mjeri ono, mjeri temperaturu, mjeri vlažnost. A kažem, dobro, ali ne vidim ti ga, dže. Kaže, pa ja ga kažem, uhaku. Pa kako si ga uhaku? Pa kaže, stavio ga na televizor. Pa šta je bilo? Kaže, odjednom sad prolup. Sve odšlo. Pa pitam ga šta je bilo? Pa kaže, uzmem ja onda uputstvo za upotrebu i kaže, otvorim velikim slovima napisano, kaže, trpi da ga potopiš u vodu, ali ne trpi da ga staviš na televizor. Draga braćo i sestre, od svega što imamo u našim životima, svega što nam je došlo u posjed, vrijedni smo mi, vrijedni si ti od tvog auta, od tvog stana, vrijedni je tvoje dijete od svega drugog što ti je Allah dao materijal. E kako ćeš to sačuvati? Sačuvat ćeš kada budeš držao do Kur'ana. Drago mi je kad sam ulazio ovdje, i time da završim, vidio sam lijepo poredane cipele sa strane. Molim vas, evo u mjesecu Ramazanu, jedan učitelj je ušao u kuću svojih učenika gdje stanuju, vidio je nered. I onda je sjeo tužan, kaže, što si tužan? On im je tada odgovorio, kaže, tužan sam jer da vam nije ovako u dušama, ne bi vam ovako bilo u vašim kućama. Hoću da skrenem pažnju na nešto bitno. Ima li od vas ko da nema auto? Ima, jel? Ali ima i oni koji imaju auto. Čuvajte se gdje parkirate. Jedan od policajaca mi reče, Hafize, kaže, ljudi su došli na teravi. Kaže, blokirali Allaha mi hitna ne može proći. Vatrogasna ne može proći. Prenesite to ljudima. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ne uznemirava svog komšiju. Vjeruj, bolje ti je zakasniti. Ne na narfilu, na farz zakasniti, a dobro parkirati. Stić na 4 rekiat farza. Kad žurio na farz. I ostavi 20 rekiata. A da Bog da skrati na 8. I stvarno, to je problem. Molim vas, proširite među omladinom koja imaju auto. To ti je sastavni dio ibadeta. Kad sam abdestio kod kuće i krenuo u tabački nakšal, na iftar. Ja sam od tog trenutka u namazu. Ako nijem džeda parkirao, otiću, obiću, doću, stiću da namažem. Kaže Resulullah, klanjajte što stignete, naklanjajte što vam je prošlo. Ali čuvajte to, pogotovo da pomognemo i polcajcima, i vatrogascima, i hitnoj. Pa stoj iman, šta da, ne do Bog, dijete ide bolan, u hitnoj, i ne može da prođe zbog mene i zbog tebe. Kuća mog, tvoj komšija, muslimana, ne muslimana, gori. Ne može vatrogasna da prođe. Zamisli, ne do Bog, da budeš razlog da to bude. Dakle, kultura saobraćaja je imanska kultura. To je vezano za srž moga vjerovanja.
I pomozimo i policajcima, i vatrogascima, i ovim u hitnoj da urade svoj posao. Kako ćeš pomoći? Reci Abama, nemoj, ne do ti Bog da parkiraš. Jer praviš ljudima prepreku koja može nekoga, pa čak ne do Bog, to je najgore što se može desiti, da košta nekoga života. Ali ima još jedna dimenzija koju malo ljudi razmišlja. Može koštati nekoga din imana. Znaš kako? Neko se lomi, hoće li početi klanjati ili neće klanjati. I onda vidi kako muslimani ostavljaju auto da bi oni obavili svoj namaz. I blokiraju njemu. I on kaže, ja dok sam živ u džamiju neću ući. Kome je taj grijeh pripada? Onom je komu nije pokazao šta je islam. Gledaj koja je to dimenzija. Vamo može život ugroziti. I to je ova dimenzija koju mi jačamo. Kad ostaviš hranu i piće, jačaš nematerijalnu dimenziju. A s druge strane, ako ne postupaš po kulturi imana, da auto staviš na mjesto gdje je predviđeno. Ili ako si parkirao, ali ima prostora, može se proći. Ne? I gledaj. Ne do Bog kaže, gledaj šta radi. A pred Allaha Đelešanuhu su stali. Molim Allaha Đelešanuhu da nas pomogne. Ova minuta, evo da iskoristimo za ovo. Euzu billahi minešejtanir racim, bismillahir rahmanir rahim. Gospodaru naš, počasti nas, nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, salavatom i salamom te na miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, molimo da nam se smiluješ na oba svijeta. Gospodaru, da tebe postimo, pa te molimo da to od nas primiš. Gospodaru, nemoj među našim voljenim da iko daleko od tebe budi. Najvećim temenom molimo, čuvaj nas nad zemljom, pod zemljom i na dan kada ćeš nas ti proživjeti. Neka nam bude draže susret sa tobom od svega drugoga. Molimo te da ostavimo sve ono što nas udaljava od tebe. Najvećim te imenom molimo, počasti nas džennetom i svakim dijelom koje približava džennetu. Smiluj se našoj braći koje su prije nas preselili i počasti nas da cijenimo blagodat Ramazana koji si nam dao. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun alel mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.